Malo je sada tempo igre opao. Prethodnih 2-3 minute. Ne treba ni previše žuriti da se da gol. Mešanović, prihvata loptu, Mešanović, gol! I neka me je demantovao. To je ono što je trebalo. Drugi gol fudbalera Čelika, Jasmina Mešanovića za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Njegov 8. nastup. Sjajna duga lopta. Odličan prijem i sve je uradio majstorski. Prijem desnom, a šut lijevom nogom. Krenuo je prema njemu, Menka zastao i to je bilo kobno. 1-0 vodi reprezentacija Bosne i Hercegovine. Mislim da je Arežina poslao sjajnu loptu, nije bilo ofsajda. Taman kad sam izgovorio da ne treba previše žuriti prema protivničkom golu, naši mladi momci iskoristili su slabu postavku zadnje linije Albanije. Divna duga lopta, mislim, Arežine i Mađarske u Albaniji. Kakvi su Mađari zapravo. Čajić. Bevab. Vidio je Arežinu. Bevab za Maletića. Evo Arežine, fina akcija. Sada će ubaciti Arežina, ipak ne, novi dribling, Filip Arežina. Niska lopta, odbija se, prilika za šut, udarac i 2-0! Čajić. Divno plasirana lopta. Fudbaler Teplica, Aldin Čajić u svom 4. nastupu postiže drugi gol. Evo još jednom fina akcija, Maletić, Arežina. I opet je Arežina bio taj koji je učestvovao u akciji. Centar šut, odbijena lopta od Đokaja i sa nekih 24-5 metara sjajno je plasirao ovu loptu Čajić. Obratite pažnju. Gađao je i pogodio. Divno. Evo novog napada. Maletić. Mešanović. Nova šansa. Izblokiran šut Mešanovića. Šteta. Sada su šokirani Albanci. Kovačević. Još na Bilinom polju u prvom poluvremenu. Jevtić nije uspio da izbije ovu loptu, je 2-1. Vidjelo se da popušta koncentracija. Vidjelo se Hodža. 45. minut. Fabio Hodža koristi opuštenost u našoj zadnjoj liniji. Upozoravao je na njega Jagodić i eto trenutak jedan samo nepažnje, slučajan centar šut, sjajna reakcija Hodže. Pogledajte kakva je to lopta bila. Visoka za Kovačevića, a do nje nije mogao Cimirot, koristi to. Evo prolazi sada vrlo fino Duljević, šansa, Mešanović, gol! ...67. minut je bio na isteku. 3-1. Nasluti smo mi onim potpisom u lijevom gornjem uglu. Drugi gol Mešanovića. Kako je samo ovo sve dobro uradio Duljević. Obratite pažnju. I opet je ispao stoper Albanije Prenci, koji je zamijenio Čačija samo zbog toga.
I sada će već biti mnogo lakše. Mada ne smije doći do opuštanja ponovo. Evo novog napada. Arežina. Arežina, sjajan pas. Prcić, ništa. Šteta. Više igrača Albanije ima na našoj polovini nego li na njihovoj. Evo sada nema ofsajda. Duljević ide sam. Evo prilike da se dotuče Albanija. Haris Duljević, velika šansa, 4-1. Rekoh da ima više Albanaca na našoj polovini nego na njihovoj i to im se osvetilo. Sjajna izmjena Jagodića. Duljević asistent, a sada i strelac za 4-1. Odličan pas, prazan prostor. Brz je bio svježi Duljević. Čekao je da vidi šta će uraditi Menka i kada je ostavio otvoren put, pogodio je vrlo lijepo Haris Duljević. Njegov prvi gol u dresu reprezentacije. Odlična lopta. Tako se to radi kada se u potpunosti otvori protivnik. 4-1.